Sa gradonačelnikom Ljubljane Zoranom Jankovićem razgovarao je o saradnji Beograda i slovenačke prestonice. Večeras će se na Bledu sastati sa predsjednikom vlade Slovenije Janezom Janšom, a potom biti na svečanoj večeri koju Janša priređuje za šefove delegacije Evropske narodne stranke uz predsjednika vlade Bugarske Bojka Borisova i Mađarske Viktora Orbana. U ponedjeljak se održava Bledski forum, a Vučić će biti jedan od glavnih govornika na temu izazova koji slede u Evropi nakon Brexita i posle pandemije. Vučić će po završetku zvaničnog panela imati odvojen sastanak sa izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom.